Poštovani gledaoci, vi pratite BAP Flash za ponedeljak 5. septembar. U sredu 7. septembra, tačno u 12 časova, predviđeno je oglašavanje sirena za javno uzbunjivanje na području opštine Bačka Palanka emitovanjem signala jednoličnog tona u trajanju od 60 sekundi. U skladu sa obavezama proisteklim iz akta MUP-a Republike Srbije, sektora za vanredne situacije i zakona o smanjenju rizika od katastrofa i upravljanju vanrednim situacijama koje se odnose na preduzimanje adekvatnih mera za dovođenje sistema za javno uzbunjivanje u ispravno stanje, predviđeno je uklanjanje sirena za javno uzbunjivanje na području Južnobačkog upravnog okruga emitovanjem signala jednoličnog tona u trajanju od 60 sekundi. Oglašavanje sirena za javno uzbunjivanje vršit će se tromesečno svake prve srede u trećem mesecu tekućeg kvartala. Prema podacima iz epidemiološke službe Doma zdravlja dr. Mladen Stojanović, tokom avgusta meseca registrovano su 1032 pacijenta zaražena koronom. Podsećanja radi, u julu je bilo ukupno 347 COVID pozitivnih, a u junu svega 29. Tokom avgusta u COVID ambulanti je u dve smene dnevno bilo i više od 50 prvih pregleda kada su se pacijenti javljali zbog simptoma oboljenja. Prvi dani septembra, prema podacima epidemiološke službe, donose pad broja pregleda, ali je rano za dugoročnije prognoze s obzirom na početak školske godine i formiranje kolektiva gde je najveća cirkulacija virusa. Od prošlog vikenda COVID ambulanta u Bačkoj Palanci je korigovala radno vreme. Tako sada ambulanta radi radnim danom od 7 do 20 časova, a vikendom od 8 do 20 časova. Iz Doma zdravlja dr. Mladen Stojanović podsjećaju da je nošenje maske obavezno u svakoj zdravstvenoj ustanovi i preporučeno u svim situacijama kolektivnog okupljanja i boravka u zatvorenom prostoru bez mogućnosti fizičke distance. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana u sredu 7. septembra u prostorijama Crvenog krsta Bačka Palanka u periodu od 8 do 12 i od 14 do 18 časova. Ovog meseca krv će se prikupljati u Mladenovu i Karađorđevu 23. septembra. U gradskom bioskopu u Bačkoj Palanci 7., 8., 10. i 11. septembra od 17 i 18 časova biće prikazani filmovi sa ovogodišnje Slobodne zone junior. Program Slobodna zona junior uspostavljen je 2006. godine s namerom da se u Srbiji pokrenu razgovori i prošire znanja o aktuelnim društvenim i političkim temama iz čitavog sveta. Svetsko prvenstvo za juniore i mlađe seniore do 23 godine u kajaku i kanu održano je od 31. avgusta do 4. septembra u Segedinu u Mađarskoj. Reprezentacija Srbije osvojila je dve bronzane medalje, mada su očekivanja bila mnogo veća. Obe medalje za Srbiju osvojio je mladi senior Bojan Zdelar u disciplini K1 na 1000 i K1 na 500 metara. I pored samo dve osvojene medalje, raduje činjenica da su mladi kajakaši Srbije na najvećem planetarnom takmičenju pokazali da predstavljaju budućnost srpskog kajaka i da će narednih godina uz marljiv rad i trud biti u vrhu svetskog kajaka. Podsjetimo da su u sastavu reprezentacije Srbije bili petoro takmičara iz kajakaškog kluba Target iz Bačke Palanke: Dunja Stanojev, Dina Bacelj, Andreja Paroški, Veljko Vještica i Strahinja Dragosavljević, kao i trener Simo Boltić i selektor Miroslav Rodić. Pred našim mladim kajakašima je još u ovoj sezoni od 8. do 11. septembra takmičenje Olimpijske nade u Bratislavi, a od 14. septembra prvenstvo Srbije za sve kategorije u Beogradu. Prema najavama meteorologa, ove nedelje očekuje se porast temperature koja će iznositi od 26 do 28 stepeni. Sutra u Bačkoj Palanci sunčano i toplo sa maksimalnom temperaturom do 28 stepeni. Poštovani gledaoci, vi ste pratili BAP Flash. Hvala vam na pažnji.